Sveta majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetog arhangela Gavrila, svetog Julijana, episkopa Kenomanskog u Galiji, prepodobnog Stefana Savajta i prepodobnu Saru Misirsku. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti arhangel Gavril. Ovaj veliki arhangel Božji praznuje se 26. marta. Na današnji dan pak slave se i čestvuju njegove javljanja i čudesa kroz svu istoriju ljudskog spasenja. Drži se da je ovo slavlje ustanovljeno prvo u Svetoj Gori u 9. veku za vreme careva Vasilija i Konstantina Porfirogenitnih i parhijarha Nikole Hristoberga, a povodom javljanja ovog arhangela u keliji jednoj do Kareje, gde je prstom po kamenu ispisao pesmu Bogorodici Dostojno jest. Zbog toga događaja ova kelija se nazvala i do danas naziva kelija Dostojno. U vezi sa ovim pominju se i ostala javljanja arhangela Gavrila, kao javljanje Mojseju, kada je ovaj čuvao stado Jotorovo, kojom prilikom on je saopštio velikom izabraniku Božijem kako je stvoren svet i sve ostalo što je Mojsej posle zapisao u knjizi Postanja. Javljanje proroku Danilu i saopštenje tajne o budućim carstvima i o dolasku Spasitelja. Javljanje Svetoj Ani i obećanje da će roditi kćer, preblagoslovenu i prečistu Devu Mariju. Mnogokratno javljanje Svetoj Devi dok se ova bavila u hramu Jerusalimskom. Javljanje Zahariji, prvosvešteniku, i saopštenje o rođenju Jovana Preteče i kažnjavanje istoga nemilom zato što nije poverovao rečima njegovim. Javljanje opet Svetoj Devi u Nazaretu i saopštenje blagovesti o začeću i rođenju Gospoda Isusa Hrista. Javljanje pravednom Josifu. Javljanje pastirima kod Vitlema. Javljanje samom Gospodu u vrtu Gestimanskom kada je on Gospoda kao čoveka krepio pred stradanje. Javljanje ženama mironosicama i tako dalje. Sveti Julijan, episkop Kenomanski u Galiji. Neki misle da ovaj svetitelj niko drugi nije do Simon Prokaženi, isceljeni od Gospoda. Apostol Petar postavi ga za episkopa i posla u nezabožačku Galiju, gde je sveti Julijan pretrpe velike bede, no uspe da obrati u veru Hristovu mnogi narod. Kada krsti kneza Defensona, tada se i mnogi podanici ovoga kneza privoleše veri pravoj. Po blagodati Božjoj činješe velika čudesa, bolne isceljivaše, demone izgonjaše i mrtve vaskrsavaše. Skonča svoj život mirno i u vreme svoje smrti javi se usred dana knezu Defensonu, kada ovaj beše za ručkom. Prepodobni Stefan Savajt, bratočet svetog Jovana Damaskina, podvizavao se u manastiru Svetog Save Osveštenog, po čemu je i prozvan Savajt. Veliki podražitelj života Svetog Save i sjajna zvezda među monasima palestinskim. Upokojio se u Gospodu 794. godine, u 69. godini svoga života. Prepodobna Sara Misirska. Kao devica otišla na podvig i 60 godina podvizavala se na obali reke Nila, nedaleko od Aleksandrije. Svojim primerom privukla mnoge ženske k monaškom životu. Upokojila se u Gospodu 370. godine. Kad se sveti Julijan predstavi divan pastir stada Hristovoga, knjaz Defenson duhovno mu čado, za obedom s velmežama beše, za obedom usred bela dana. Na jednom se knjaže zagledao, neobičnu priliku video. Nasred sobe Julijan stajaše u rizama zlatom pozlaćenim, ko vladika u Božjem hramu, u svetlosti nekoj neobičnoj. Sa osmehom na knjaza gledaše. Pokraj njega 3 đakona svetla sa svećama u belim rukama, ta prilika sinu i prominu. Knjaz ustrašen na noge skočio,
velmožama svojim govorio: evo videh oca Julijana, svetitelja našeg krstitelja, mora da se s dušom rastavio, u nebesko carstvo odselio, pa se knjaže na put otisnuo, dok ne stiže u dom Julijanov, kako stiže, tako i doznade. Dušu Bogu Julijan predade. Rasuđivanje. Prostu odeću krasi čovek, a raskošna odeća krasi čoveka. Prosta odeća privlači pažnju na čoveka, a raskošna odeća privlači pažnju sama na sebe. Strast za raskošnim modelom prosto ispija i suši ljudsku dušu. Ovo je pravi razlog zašto je crkva oduvek ustajala protiv raskoši u odevanju i preporučivala prostotu. Među bezbrojnim svetiteljima hrišćanskim ne pominje se ni jedan kome je raskošno odelo pomoglo da se posveti. Mnogi veliki i mudri carevi, ne samo hrišćanski nego i neznabožački, ljubili su prostotu u odevanju. Tako priča se za cara Avgusta Oktavijana, u vreme koga se rodio Gospod Hristos, da je on nosio po jednu prostu odeću koju mu je izatkala žena ili sestra ili ćerka. Za cara Karla V. priča se da je nosio tako prosto odelo da su i obični građani podanici njegovi odevali se bolje. Slavni grčki vojskovođa Filopomen bi jednom pozvan na ručak od nekoga čoveka u čiju kuću on ranije nikad nije ulazio. Filopomen dođe u goste nešto ranije. Domaćin ne beše još došao, a domaćica nije poznavala lično Filopomena, te videći ovoga u sasvim prostom odelu pomisli da je to neki od slugu Filopomenovih koji je poslat napred da javi dolazak vojskovođe i njenoga muža. Stoga mu zapovedi da naseče drva. Filopomen se dragovoljno pokori zapovesti i poče seći drva. Kada domaćin stiže i vide svoga velikog gosta šta radi, užasnu se i upita ga ko se usudi da takav posao da Filopomenu. Mirno odgovori vojskovođa: odeća moja. Beseda o neophodnoj trezvenosti u borbi protiv đavola. Budite trijezni i pazite, jer suparnik vaš đavo kao lav ričući hodi i traži koga da proždere. Pravoslavni monasi uzdigli su trezvenje i pažnju, trezvenije i vnimanije do podviga. Trezven duh mora biti da bi osetio opasnost i pažljiv da bi raspoznao s koje strane opasnost dolazi i od koga. Pazi, dete, da na zmiju ne staneš, da u jamu ne padneš, da se s vukom ne sretneš, da u duboku vodu ne zagaziš, da s puta u šumu ne zalutaš. Tako majka savetuje dete svoje bojeći se za njegovo telo. Ne s manjom ljubavlju crkva savetuje čoveka bojeći se za njegovu dušu. Budite, deco, trijezni i pazite. Stari vam suparnik đavo ne odmara se i ne spava, nego slično gladnom lavu hodi i traži koga da proždere. Trijeznite se i pazite, jer vi ste kao ovce, a on je kao lav. Kad ovce osete smradni miris vuka, one beže svome čobaninu. Treznite se i vi i osetite smrad đavola kad vam se približuje i bežite odmah pod okrilje pastira svoga Hrista Gospoda. A smrad đavola osetit ćete kroz pomisli svoje, kroz osjećanje svoje, kroz namere svoje, kroz pohvate telesne. Sve što budete pomišljali, uobražavali, osjećali, nameravali, želeli nasuprot Hrista i zakona Hristova, znajte da je to zamka đavolska, smrad đavolski. Znajte i bežite svome pastiru, upravljajući k njemu sav i sve srce i svu dušu i telo svoje. Gospode Isuse, pastiru naš trezveni i pažljivi, učini nas u svakom času trezvenim i pažljivim,
da nas neprijatelj naš ne iznenadi i ne proždere. Tebi slava i hvala, Varuk. Amen.